Button. Stylian Petrov. 1-0. Jedanaesti minut. Bulgarska vodi. Sve je počelo od Dimitrova. Stilijan Petrov se svakoćom oslobodio od Tanasijevića. Najveći kazao prostora. Evo još jedna reakcija. I sama završnica. Kada je poslije ove akcije Dimitrova po desnoj strani, koju je završio Stilijan Petrov. I to je bio jedini gol u prvom poluvremenu. Bugari su imali još jednu veliku šansu u 23. minutu, kada Berbatov nije uspio da savlada naše golmane. U drugom poluvremenu sasvim druga slika. Vučinić je iz slobodnog udarca izjednačio u 62. minutu i od tog trenutka ovdje je praktično postao samo jedan tim, naš. Rijeđali su se akcije, napadi, šanse i onda Vučinić poslije akcije Vukčevića ulazi u kazneni prostor, prekršaj Milanova, odnosno Angelova. Udara se 11 metara, izveo je rutinski najmlađi naš reprezentativac. Jovetić, činilo se da je pobjeda u rukama, jer je bio 82. minut. Ipak u 92. minutu Georgijev je ovako savladao našu odbranu, naš živi zid i golmana Poleksića i postavio konačan rezultat. Konačan rezultat 2-2. Upisan je bod. Zabilježena je dobra igra. Gledalci su bili na nivou ovog susreta. Ostaće zapisano da je naša reprezentacija na startu